fabrika je privatizovana za 20% procenjene vrednosti, što je, kako je istaknuto na sednici Vlade Srbije, novi veliki. Ulaganja u infrastrukturu neće biti dok se ne isplate za ostale zarade u javnom sektoru iz Republičkog fonda za zdravstvo. Uvijek je mnogo lakše uništiti ono što su drugi izgradili, nego zaista raditi i stvarati za dobrobit naroda Srbije. Glasajte da ružna prošlost ne postane ružna budućnost. Glasajte za mir, stabilnost, ostvarene rezultate. Glasajte za sigurnu budućnost Srbije. Mir, stabilnost, Vučić.